Slađana Malbašić iz Vrbaške rodila je dječaka Lazara, prvorođenu bebu u Gradiškom porodilištu u 2021. godini. Dječak je rođen 1. januara, 40 minuta iza ponoći. Porod je protekao super, prirodnim putem i želim da zahvalimo mom ginekologu koji je vodio cijelu moju trudnoću, dr. Dejanu Peću, i cijelom timu Gradiške bolnice. Stvarno je sve odlično i super i svi super prema meni u mom lazi. Koliko je težak? Težak je bio 3 kg i 70 grama. Evo, prva beba. Prva beba, da, bit će još ako Bog da. Prvorođenu bebu u Gradišci posjetili su predstavnici gradske uprave te su darivali Lazara Malbašića i poželjeli mu srećno i bezbrižno djetinjstvo. Grad Gradiška ove godine, u toku 2021. godine, će izdvojiti oko 100.000 konvertibilnih maraka za podršku pronatalitetnoj politici, dakle značajno veće izdvajanje u odnosu i na prošlu godinu. Svoj prvenstveno poklon čestitka svim rođenim bebama u našoj Gradiškoj bolnici sa područja grada Gradiške, zatim podrška, odnosno sufinansiranje, subvencionisanje vantelesne oplodnje, kao i podrška udruženjima roditelja sa 4 i više djece. Dakle, opredjeljenje gradske uprave sigurno da se radi na podršci pronatalitetnoj politici, da u saradnju sa Vladom Republike Srpske i sa nadležnim ministarstvima i gradska uprava da da svoj značajan doprinos, jer svi znamo koji je značaj i važnost rađanja djece, a to je jedini garant opstanka našeg naroda, ne samo na području Gradiške, već i na području Republike Srpske. U Gradiškom porodilištu kažu da je u 2020. godini rođeno 55 beba više u odnosu na 2019. godinu. Kad se tiče porodilišta opšte bolnice Gradiška, u 2020. godini imamo blagi porast, što je pozitivno, poroda. Dakle, prošle godine smo imali 632 poroda, zaključno sa 31.12.2020. godine. Otprilike ovo porodilište ima broj poroda na godišnjem nivou od 570 do 640, tako da je prošla godina eto bila pozitivnija u odnosu na prethodnu godinu, 2019. kada smo imali 577 poroda. Doktor Vukota ističe da je u ovoj godini od 1. januara do danas u Gradiškom porodilištu rođeno 7 beba.